Počeli su radovi na drugoj fazi infrastrukturnog opremanja privredne zone Mali Bajmok. Radi se o parcelama na kojima će svoje pogone izgraditi Calcedonia i Swarovski. Potrošači toplani duguju 200 miliona dinara za neplaćanje računa za grejanje, saopšteno povodom završetka grejne sezone. Proteklih dana u naselju Kelebija je primećen pomor pčela. Po košnicama je od 50 do 80% pčela uginulo. U petak je u Velikoj Vežnici gradske kuće koncert održao Arsen Dedić, koji je nastupio sa suprugom Gabi Novak i sinom Matijom. Dobroveče, poštovani gledalci, pratite infoblog UEKO televizije. Ja sam Suzana Gagić. Počeli su radovi na drugoj fazi infrastrukturnog opremanja privredne zone Mali Bajmok. U toku je postavljanje vodovodne i kanalizacione mreže, nakon čega će biti uređivane saobraćajnice i postavljena javna rasveta. Radi se o parcelama na kojima će svoje pogone izgraditi Calcedonia i Swarovski, gde će ukupno biti zaposleno oko 1600 radnika. U drugoj fazi infrastrukturnog opremanja privredne zone Mali Bajmok za oko mjesec dana bit će završeni radovi na postavljanju vodovodne i kanalizacione mreže. Radove na postavljanju vodovodne mreže izvodi preduzeće Potiski vodovodi iz Horgoša, a na postavljanju kanalizacione mreže preduzeće Javornik. Ukupna vrednost radova prelazi 20 miliona dinara. Što će omogućiti priključenje već dobro poznatih investitora Calcedonia i Swarovski, koji bi trebali ove godine da krenu sa izgradnjom svojih proizvodnih objekata, a samim tim će obezbediti preduslove da ostali investitori koji budu htjeli da dođu na ovu lokaciju također imaju obezbeđen priključak na ove instalacije. U privrednoj zoni Mali Bajmok slobodne su još dve parcele, jedna od 10, a druga od 4,5 hektara. Sve ostale parcele su ili u pregovorima ili već ustupljene investitorima. Tako će do kraja nedelje krenuti sa izgradnjom novi pogon Dunker Motorena, u kojem će biti proširena njihova dosadašnja proizvodnja i biti zaposleno oko 150 radnika. Gradonačelnik Saša Vučinić ponovo je naglasio potrebu kontinuiteta takve politike privlačenja stranih investitora. Neki cilj jeste da ovdje sve ono što treba da uradimo što se tiče infrastrukture uradimo u naredna 3 mjeseca kako bi što pre započeli onu fazu koju sam najavio u subotu prilikom otvaranja izložbenog salona i prodajnog salona Vitoroga, a to je da što pre u drugoj polovini godine započnemo i razvoj komercijalne delatnosti, jer se i tu krije potencijal od nekih 600 do 800 radnih mjesta koje treba iskoristiti što pre i što valjanije sa pravim firmama koje će povećati konkurentnost na subotičkom tržištu i samim tim omogućiti subotičanima da što kvalitetniju robu dobiju po što nižoj ceni. Ovim opremanjem dela privredne zone Mali Bajmok stvaraju se preduslovi i za priključenje stanovništva Crvenog sela na kanalizacionu mrežu. Kada je rađen zapadni magistralni krak, paralelno sa postavljanjem magistralnog cevovoda, postavljen je odmah i sekundarni cevovod u isti rov da bi se potrošači mogli priključiti. I u ovom slučaju sada kod ove investicije, što se tiče kanalizacione mreže, ostavljen je na kraju izvod, tako da se i građani naselja Crveno selo mogu jednog dana priključiti na ovaj cevovod. On je tako i dimenzionisan da može da prikupi otpadnu vodu od ovih 40 domaćinstava. Rok za završetak radova jeste mjesec dana. Nakon toga odmah će krenuti i radovi na postavljanju saobraćajnica i javne rasvete. Nakon tih radova, lokacija privredne zone Mali Bajmok bit će 90% infrastrukturno opremljena. Danas se završava grejna sezona u Subotici. U Subotičkoj toplani tvrde da je ove godine ranije počela grejna sezona i da je trajala 197 dana. Direktor javnog preduzeća Subotička toplana Pero Rikić kaže da se problem pojavio 4. aprila kada im je zbog dugovanja za utrošeni gaz za februar i mart Srbijagas blokirao račun. Dug prema Srbijagasu iznosi 118 miliona dinara i počev od 1. maja biće isplaćen do 1. jula u 3 jednake rate. Potrošači toplani duguju 200 miliona dinara za neplaćanje računa za grejanje. Od 1. maja počinju i radovi na remontu sistema, a u planu je realizacija predviđenog investicionog programa.
Nije bilo takvih zastoja koji su iziskivali prekid u isporuci toplotne energije, neki sporadični kvarovi koji se pojave tokom trajanja grejne sezone su rešavani u hodu i nisu se odrazili na kvalitet isporuke toplotne energije. Snabdevanje energentima je bilo stabilno, pretežno smo radili na gaz, nije bilo kakvih poremećaja, dakle onoliko koliko nam je bilo neophodno u svakom momentu smo imali na raspolaganju ovaj sistema i naročito bi istakao da je tokom februara kada smo beležili najveće opterećenje da je i s aspekta elektrosnabdevanja i s aspekta snabdevanja gasom bilo sve u redu. Proteklih dana u naselju Kelebija je primećen pomor pčela. Po košnicama je od 50 do 80% pčela uginulo, rekao je za Jueko televiziju pčelar koji je zadužen za kontrolu zdravstvenog stanja ovih jedinki na Kelebiji, Ognjan Aleksić. Juče je na lice mesta izašla policija, a danas su slučaj prijavili nadležnoj inspekciji. Sumnja se da su pčele otrovane sredstvom kojim su voćari prskali voćke proteklih dana. Procenjuje se da je uginulo između 10.000 i 20.000 pčela. Pčelari kažu da je sada na nadležnima da utvrde o čemu je reč. Došlo je do trovanja, verovatno voćari su prskali. Ja 30 godina pčelarim, ali ovakav pomor nisam imao prilike do sada vidim. Drugo, otrov od koga su otrovali, ranije je bilo najjači otrov, pčela se otruje, dođe do košnice i padne mrtva. Međutim, sad je neki sistematik koji deluje produženo. I za tako da ugibaju pčele nekoliko sati, lepeze u krilima, rilice izbacuju napolje, bauljaju po travi i uginu. Podršku koaliciji Izbor za bolji život Boris Tadić na subotičkim lokalnim izborima pružio je i subotički privatni preduzetnik Andraš Redler. On je ocenio da je u prethodnim godinama propušteno mnogo toga, a da je podršku pružio zbog toga što osjeća da postoji dovoljno energije i snage za udruživanje građana i unapređenje celog grada. Nagyobb gyermekeim mellett van egy 7 éves kislányom, aki most indul iskolába, tehát érzem, hogy kell azért tennem, hogy az ő jövője szebb legyen, jobb legyen, biztonságos legyen, mert ősztől, ha elindul iskolába, én azt akarom tudni, hogy ő biztonságosan elindul, hazaér az iskolába, jó, boldogan fog élni, ugyanakkor ki tudja menni később a barátaival, társaival szórakozni, bármi mást elvégezni. Én mindenkinek azt tudom ajánlani, hogy vágjon bele. Vágjon bele, legyen kitartó, ne felejts el megszólítani a szomszédját, bármilyen nemzetiségű, bármilyen vallású az az ember, ne zárkózzunk el egymástól, függetlenül attól a nyelvtől, amit beszélünk, függetlenül a bőrünk színétől, a nemzetiségi és vallási hovatartozásunktól. Subotica će imati centar grada kojim će se ponositi, rekao je član gradskog odbora Demokratske stranke u Subotici Slavko Parać. Predstavljajući deo programa Subotica gradi budućnost od 2012. do 2016. godine koalicije Izbor za bolji život Boris Tadić. Po njegovim rečima, jedan od ciljeva zacrtanih programom bit će završetak građevinskih radova na Narodnom pozorištu po projektu oko kojega će postojati saglasnost. Parać je podsjetio da je Skupština grada 2011. godine donela odluku da će se projekat preispitati i prilagoditi realnim uslovima finansiranja, kao i neposrednom okruženju zaštićenog jezgra grada. O preispitanom projektu, prema njegovim rečima, bit će odlučivano isključivo uz konsenzus najšire javnosti. Pored toga, Parać je najavio rekonstrukciju korzoa i pešačke zone, zatim zelene fontane, obnovu Sokolskog doma, odnosno zgrade Jadran, zatim ustupanje Doma vojske mladima. Parać je također najavio da će svaki deo grada i sva prigradska naselja imati park, trg, skver, prostor za okupljanje, igru dece i druženje. Naš plan je da u narednim godinama uredimo sva naselja i vratimo stari sjaj centru grada kojim ćemo se ponositi. Završit ćemo građevinske radove na zgradi Narodnog pozorišta po projektu oko koga će postojati saglasnost većine.
rekonstruisati zelenu fontanu, oživeti korzo i centar grada, obnoviti Sokolski dom, to jest Jadran, za mlade sportiste, otvoriti omladini vrata Doma vojske. Uredit ćemo sva prigradska i seoska naselja na teritoriji grada po meri pristojnog života u njima. Smanjit ćemo razliku u komunalnoj infrastrukturnoj opremljenosti u odnosu na grad. Naš cilj je da svaki deo grada i svako prigradsko naselje ima reprezentativan javni prostor, trg, park, šetalište, prostor za okupljanje omladine, starih, za igru dece i druženje svih stanovnika. Tokom vikenda aktivisti Liste za Srbiju posjetili su Đurđin, Bikovo i Višnjevac. Na postavljenim štandovima deljen je propagandni materijal, a posjeta ovim prigradskim mestima bila je prilika da u razgovoru sa meštanima još detaljnije upoznaju probleme sa kojima se njihovi žitelji suočavaju. U Bikovu su Duško Petrović, kandidat DSS na pokrajinskoj listi po većinskom principu, i Bogdan Laban, predsjednik opštinskog odbora DSS Subotica, ličnom donacijom obradovali stanovnike ovih naselja poklonivši im traktorsku kosilicu za travu. Sela u Vojvodini nestaju i Demokratska stranka Srbije će se svojim programom zalagati da do toga više ne dolazi. Jedan od prvih poteza je da se mladi privuku da ostanu na selu, jer je selo sinonim zdravog života. Naša je dužnost da im omogućimo da u što većem broju tu i ostanu, a to ćemo učiniti tako što ćemo selu vratiti život i ponos, poručio je Bogdan Laban. Prosto je neverovatno sa kakvom lakoćom Koalicija za bolji život pokušava da građanima Subotice proda rog za sveću. Na osnovu njihovih predizbornih priča ispada da Subotica živi u blagostanju i narodu još samo fali bazen na prozivci, navodi se u saopštenju Gradskog odbora Srpske napredne stranke. Kada bazen bude napunjen vodom, Subotica će postati grad budućnosti. Ove obmane, ofarbane žutom bojom, vređaju zdrav razum Subotičana. Sa praznim novčanicima živimo od danas do sutra, bez posla i bilo kakve perspektive. Umjesto što nam pričaju šarene laže, Koalicija za bolji život neka objasni građanima zašto su u Subotici najskuplje komunalne usluge u Srbiji. Prvi smo u državi po broju propalih firmi i praznih poslovnih prostora. Ili zašto su u Subotici jabuke 3 puta skuplje nego u Beogradu i Čačku. Kada je Demokratska stranka preuzela vlast u gradu, u narodnim kuhinjama hranilo se 450 naših sugrađana, a sada ih ima 3 puta više. Dok narod siromaši, biznis privatnih firmi, čelnika Subotičke koalicije za bolji život cveta, navodi se na kraju saopštenja. Nosilac liste Saveza Bačkih Bunjevaca Mirko Bajić posjetio je naselje Đurđin, mesto gdje je odavno trebala biti izgrađena fiskulturna sala za decu u osnovnoj školi Vladimir Nazor. Izgradnja sale je najavljena još 2008. u tadašnjoj izbornoj kampanji i cena izgradnje je bila 19,5 miliona dinara. Ništa međutim nije rađeno do prošle godine kada je 19. januara na konferenciji u gradskoj kući rečeno da su sredstva obezbeđena, da je izvođač radova određen i to novosadska firma Dijagonala, da je cena 79 miliona dinara, a ne 19,5, te da će sala biti završena čim bude lepo vreme. Danas smo se na licu mesta uverili da nema ni sale, a ni novca. Mi ovde fiskulturnu salu ne vidimo. Ne vidimo ni novce. Znate, prvo je bilo 19,5 miliona, pa je onda u drugoj turi naraslo na 79, kako smo ovde to uspeli da vidimo. Gde je završio taj novac? Koja je to novosadska firma? Zašto ako je dobila pare ili je rečeno da je dobila pare, objekta nema? O svemu tome, naravno, bilo bi dobro pitati sada one koji su inicirali ovo za gradnju. Ja predlažem Đurđinčanima, mojim sugrađanima, tu sam rođen, da pitaju sada one koji su ovde gradili kampanju na toj fiskulturnoj sali, prvo gde su novci, ko ih je potrošio, ko se od njih možda malo podeblio i da vidimo, dakle, zašto sale nema. U subotu je održana tribina u organizaciji Gradskog odbora SPS-a na temu mladi i njihov položaj u društvu. Cilj tribine je bio da se ukaže na položaj mladih, njihovu ulogu i aktivnosti koje sve strukture društva treba da preduzmu da bi se njihov status unapredio. Kao glavni problem među mladima je istaknuto nasilje, zavisnost obrazovanja, zapošljavanje i nekvalitetan način korišćenja slobodnog vremena.
U kratkoj diskusiji prisutni su istakli da nemaju prostor za organizovanje književnih večeri, za druženje i mesta za izlaske gdje bi se okupljali. Prema podacima koji su izneti na tribini, oko 20% mladih koji su nasilnici do 30. godine imaju policijski dosije. Problem je što se o nasilju među mladima govori kada se ono dogodi. Isto kao evo kad se desila nesreća u ovim klubovima, onda se, ne znam, dođu, gledaju inspekcije i prođe dan, dva je to čudo i ništa se kasnije ne dešava. Nasilnici normalno da ne govore o tome da vrše nasilje. Žrtve često ne govore zbog stida o tome. U školama opet i uprave škole nastoje jer se time kalja slika škole. Tako da sve to ostaje ne po strani, tako da mi nemamo pravu sliku nasilja, pogotovo evidentno je ono fizičko nasilje, ali nasilje se ispoljava i na psihološkom, socijalnom, moralnom planu, što nije odmah vidljivo. U 14 objekata predškolske ustanove Naša radost će u narednih 30 dana biti popravljeni postojeći rekviziti na igralištima, dok će se u 19 objekata nabaviti i postaviti nova oprema. Posao popravke, nabavke i postavljanja rekvizita je poveren kraljevačkoj firmi Kalkom, a vrednost radova je oko 4,5 miliona dinara. Direktor predškolske ustanove Naša radost Jašo Šimić i direktor kraljevačke firme Kalkom potpisali su ugovor kojim će igrališta ove ustanove biti obnovljena, a deo vrtića će dobiti nova igrališta. Potpisana su dva ugovora, jedan za nabavku i postavljanje nove opreme na igralištima u vrednosti od 3 899 i 900 dinara, a drugi za popravku postojećih objekata u vrednosti od 590 hiljada dinara. Popravke postojećih rekvizita i postavljanje novih popravka postojećih je 14, radovi su 590 hiljada, sve govorim sa PDV-om. I 19 objekata u kojima se postavlja oprema na igre, nije potpuno identična, ali znači sastoji se od većih ozbiljnijih komada rekvizita kao što su ljuljaške, klackalice, ravan, tobogan, vrteška i peščanik. U najveći deo, tamo gde nema, tamo gde nije postojalo igralište, tamo je sve stavljeno, a na drugim mestima je dopunjeno. Iz gradskog budžeta je za izgradnju i popravku dečijih igrališta, izgradnju i popravke ograda, gasifikaciju i postavljanje zaštitnih gumenih podloga na igrališta izdvojeno 19 miliona dinara. Direkcija za izgradnju grada je pomogla Našoj radosti oko izrade tenderske dokumentacije i izrade potrebnih elaborata. Pored posla na obnavljanju i izgradnji novih igrališta, grad je pomogao i da se jedan deo grejanja sa nafte prebaci na gas. Takođe je grad pomogao oko toga da se jedan deo grejanja sa nafte prebaci na gas. Zatim takođe želimo da u cilju bezbednosti dece, osim ovoga što urađeno dečijim igralištima gumene zaštite, popravimo ili obnovimo ograde, a u narednom periodu naravno želimo i da uradimo nešto na energetskoj efikasnosti objekata Naše radosti. Ugovorom koji je danas potpisan će mališani u 19 objekata Naše radosti za 30 dana dobiti nove ljuljaške sa dva sedišta, klackalice, tobogane, vrteške i peščanike, dok će za njihove drugare u 14 objekata ove ustanove već postojeći rekviziti biti očišćeni, ofarbani, a polomljeni delovi će biti zamenjeni. Aleja uzdaha na Paliću uskoro će imati novi izgled šetališta. U toku je popločavanje šetališta, postavljeno je osvetljenje, a bit će uređene i klupe, kante za otpatke i sl. Vrednost radova je 34,5 miliona dinara. Nastavljeni su radovi na rekonstrukciji velikog parka na Paliću. U toku je rekonstrukcija vredna 34,5 miliona dinara, obuhvata popločavanje preko 2000 kvadrata u aleji uzdaha uz postavljanje urbanog mobilijara. Svi turisti koji dolaze danas na Palić mogu da se uvere u to da će za 100-godišnicu i proslavu veliku koju ćemo držati na Paliću veliki park da bude u jednom novom svetlu. Do sada je u veliki park uloženo 100 miliona dinara, a ti radovi su bili uslovljeni radovima na rekonstrukciji palićkih objekata. Sasvim sigurno da je ovo
onako kako želimo da izgleda Palić, upravo prezentovano kroz ovih nekoliko, da kažem, oglednih primjera i faza koje su do sada urađene. Ja se nadam da ćemo u toku ovog leta postići ono što je najznačajnije za Palića, to je ugovor sa glavnim izvođačem velikog centralnog kompleksa banje i wellnessa i da ćemo na taj način zapravo opravdati sva ona ulaganja koja su bila i na ulepšavanju samog Palića, ali i na uređenju infrastrukture. Veliki park predstavlja glavno nasljeđe dugogodišnje istorije Palića sa jedinstvenim ambijentom kojeg karakterišu očuvane, ozelenjene površine i specifična arhitektura iz doba secesije, koja je sada dopunjena popločanim šetalištima, rasvetom i urbanim mobilijarom. Predstavnici lokalne samouprave demantovali su danas da je izmuljavanje Paličkog jezera počelo pre no što je izabran izvođač tog posla. Kako je rekla članica gradskog veća Suzana Dulić, refuler, odnosno brod bagir koji se nalazi u jezeru, na osnovu prethodnih dogovora i po nalogu preduzeća Vode Vojvodine i Zavoda za javno zdravlje, ispituje uticaj izmuljavanja na samo jezero i prikuplja podatke o samoj izvodljivosti posla i nema nikakve veze sa procesom izbora izvođača radova na ovom obimnom poslu. Ovo jeste deo sanacije jezera Palić, ali svakako nema nikakve veze sa tenderom za nabavku izvođača. Danas smo ovde i dajemo demant. Do sada je svaka faza i tehničke dokumentacije idejnog projekta i priprema bila prezentovana javnosti. Imali smo mnogo tribina, javnih rasprava i konferencija sa tom temom da javnost bude obaveštena. Isto tako, kada bi došlo vreme, znači tek za nekih desetak dana počeće ovi radovi, svakako bi bilo i transparentno i objavljeno šta je ovo i kako se ovo radi. Međutim, zbog neistinitih, pre svega nestručnih izjava i komentara koji se ovih dana nalaze u štampi i kojima se želi praktično svaki veliki i dobar i značajan posao omalovažiti, u potrebi smo danas da objasnimo u stvari o čemu se ovdje radi. Povodom obeležavanja Dana planete Zemlje 22. aprila, lokalna samouprava je pokrenula projekat sakupljanja baterija. Obezbeđeno je 100 posuda u kojoj će građani moći da odlažu baterije, a kada se kutije napune, radnici čistoće će doći i na propisan način ih odložiti u selektivni centar koji se nalazi u okviru gradske deponije. Godišnje se u Srbiji proizvede 3600 tona baterija, a procenjuje se da se po domaćinstvu godišnje koristi 21 baterija. Reč je o opasnoj vrsti otpada koja treba da se odlaže na zakonom propisan način. Kutije za odlaganje baterija su koštale 130.000 dinara. Ono što je grad po tom pitanju uradio je da smo naručili 100 posuda za odlaganje baterija koje imate prilike da vidite. One su izrađene od materijala koje su otporne na štetno dejstvo ovih komponenti. Isto tako imaju bravu, što obezbeđuje da sa njima rukuju samo ovlašćeni operateri. Ovih 100 kutija u toku ove nedelje distribuirat će se u sve objekte trgoprometa u Subotici i u prigradskim mesnim zajednicama. Povodom Dana planete Zemlje, ekološka organizacija EcoFriends na čelu sa profesorom Dene Štot iz Srednje tehničke škole Ivan Sarić nastavit će seriju predavanja o racionalnoj upotrebi i sakupljanju baterija. Sutra u Višoj pedagoškoj školi bit će održano predavanje na temu ekonomskog i ekološkog upravljanja opasnim otpadom. Predavanje počinje u 8 časova. Udruženje EcoFriends uradilo je mnogo ispitivanja i radova kojim su dokazali da je korisnije i ekonomičnije koristiti punjive baterije, umjesto običnih koje su štetne za okolinu. Cilj predavanja je podizanje ekološke svesti kod mladih o značaju zaštite prirode. Treba znati da imamo 6 vrsta baterija, od toga 3 vrste nepunjivih i 3 punjivih. Bitno je da se zna da se baterije mogu prvo razvrstati jer se samo selektovane mogu slati na reciklažu.
U proteklih nedelju dana na području policijske uprave u Subotici dogodilo se 11 saobraćajnih nesreća. U 5 saobraćajnih nesreća 6 osoba je lakše povređeno, dok je u 6 saobraćajnih nesreća pričinjena samo materijalna šteta. U toku protekle nedelje vatrogasna jedinica intervenisala 9 puta. Predvorje hotela Galerija bilo je mesto održavanja jednog nesvakidašnjeg koncerta za najmlađu publiku. U pitanju je džez muzika za decu, adaptirana mališanima, kroz sjajne džez aranžmane profesora muzičke škole i polaznike projekta Junior Jazzik u okviru ovogodišnjeg subotičkog Jazzik festivala. Džez muzika za najmlađe više nije nemoguća misija. Po drugi put potvrđuje projekat Junior Jazzik, jer je u svojoj osnovi spoj mladih polaznika i također mladih profesora džez odseka muzičke škole. Najkvalitetniju muziku za decu uvek su upisali dobri džez muzičari. Od 2011. godine Jazzik festival organizuje ovaj poseban program, pružajući u Srbiji jedinstvenu priliku najmlađima i roditeljima da uživaju u džez muzici prilagođenoj i posvećenoj deci. U saradnji sa muzičkom školom Melodijum iz Novog Sada napravili smo jedan program od 10 pesama, 5 na srpsko-hrvatskom, 5 na mađarskom jeziku, prilagodili uradili ih u džez aranžmanima, znači swing, bossanova, latino muzika. Onda je bio band, big band ili ne znam, gudečka orkestar, filarmonije, simfonijska orkestra, oni su svirali tu muziku. I to je najkompletnije u stvari muzika. Danas je sve to otišlo na elektroniku i koliko para toko muzika. U petak je u Velikoj vežnici Gradske kuće koncert održao Arsen Dedić, veliko muzičko i umjetničko ime ovog regiona, koji je nastupio sa suprugom Gabi Novak i sinom Matijom Dedićem, jednim od najvrsnijih pijanista Evrope svoje generacije. Koncert je bio jedinstvena prilika za Subotičane da čuju i vide začetnika šansone na prostoru bivše Jugoslavije, čije muzičko i poetsko veče priređeno u vežnici bio neprocenjiv muzički doživljaj kojim su ovaj grad i publika bili počastvovani da prisustvuju. Veče je ispunjeno najiskrenijim ljudskim emocijama. Bio bi najadekvatniji način da se iskaže doživljaj koncerta jednog velikog umetnika, svestranog, ingenioznog i nadasve pesnika Arsena Dedića. Kroz dvočasovni program vreme je proletelo kroz kompozicije majstora šansone ovog dela Evrope, čoveka koji je rođen da piše i peva o tome, čime je kroz skoro 5 decenija svog muzičkog rada s pravom stekao reputaciju jednog od najvećih i najslobodnijih umetnika. Filmova sam napravio što kratkih, što dugih, što cjelovečernih, oko 70, kazališnih predstava blizu 200, knjiga 30, CD-ova 40, nagradu Brel za promicanje evropske autorske pjesme, nagradu Tenko, gdje sam bio u prvih 9 svjetskih kantautora koji su to dobili, gdje su bili Cohen, Dylan i ovakve stvari. To, ali, a nek stoji, ne? To u kući toliko toga ima, tako da sam ovih porina, što Gabi, što ja, što već ma padamo. Onda sam jedan sam dao kumu, drugi sam ostavio u bifeu u kojem najčešće sjedim. To je bistro Esplanade, tamo sedim 49 godina, pa neka i oni imaju, je li tako? I tako. Ne treba stvari previše primati srcu, ni u pozitivnom, ni u negativnom smislu. Treba ono što bi rekao Jacques Brel, živjeti uspravno, koliko god je moguće. Koncertno veče po mnogome bilo je jedinstveno, ali kao da su svi u publici osjetili ogromnu snagu emocije koju može da pruži samo porodica. Jer je Arsen Dedić nastupio i sa svojim sinom Matijom Dedićem i sa suprugom Gabi Novak, također izuzetno veličinu među vokalnim solistima, čija karijera do danas traje kroz decenije. Smo sve preko radija i filmova upoznali, tako da recimo Doris Day pjevačica koju sam gledala 9 puta sam morala gledati ove mladića s trubom, jer radi toga da poskidam pjesmu Kejsera i onda i naučim i sve. Nije bilo nota, nije bilo ploča, nije bilo stvarno, nismo mogli doći do tih stvari. Matija Dedić jedan je od najcjenjenijih pijanista u Hrvatskoj, ali i možda čak i više u inostranstvu. Nakon prestižne muzičke akademije u Gracu, kroz ljubav prema džez muzici na sjajan način stopio je uticaj dvaju kultura u svoje sviranje i sam priznaje da je njegov najveći dar u muzici ta sposobnost apsorbovanja različitosti drugih stilova u svoj iskonski temperament, kao što je to činio i čini njegov otac.
ako neko smatra da je džez zbilja bitan, vezan samo uz black tradiciju i tako, onda ja kažem da sam ipak muzičar koji obožava instrumentalnu i muziku koja se improvizuje. Tako da skinem sa sebe to breme da toga da nisam bebop pijanist, ali definitivno, eto, osoba zaljubljena u zapadnu kulturu do ušiju sa dubokim korijenima u Europi. To sam nekako ja. Slušajući stihove i muziku ovog velikog poznavaoca ljudskih emocija, uviđamo da pred sobom vidimo umetnika koji je glumac, pesnik, kompozitor za stotine pozorišnih predstava, filmova za decu i odrasle, dokumentarnih filmova, dobitnika brojnih prestižnih evropskih nagrada za svoj umetnički rad. I pored svega toga, čujemo samo iskrene stihove kao reči ispovesti jednog čoveka koji osjeća mnogo i jako. Upravo zbog te sposobnosti da svojom muzikom transformiše publiku, Arsen Dedić svoju veličinu potvrđuje već 5 decenija kroz svoj muzički i umetnički rad i život. Slijedim samo ono što mi je dao Bog i što mi je dalo obrazovanje. I poštenje, znaš, rekam ti ponovo, za zadnji put i ponavljam Brela, a to je živjeti uspravno. U Malom Radanovcu će do petka u noćnim satima dolaziti do osjetnog smanjenja pritiska u vodovodnoj mreži i moguće pojave zamućenja vode. Razlog je sezonsko ispiranje vodovodne mreže ovog naselja. Radovi će trajati u periodu smanjenih potreba za vodom od 23 do 5 časova, saopštili su iz vodovoda. A zbog radova na mreži, sutra struje neće biti od 9 do 11 časova na graničnom prelazu Kelebija sa okolinom, a od 9 do 13.30 časova u Bajmoku u većem broju ulica. U nastavku slede sportske informacije. Fed Cup reprezentacija Srbije po prvi put u istoriji ovog takmičenja plasirala se u finale. Rusija-Srbija 1-3. Pobedu našem timu donele su Jelena Janković i Ana Ivanović. Posle prvog dana rezultat je bio 1-1. U prvom meču Jelena Janković bila je bolja od Anastazije Pavljučenko sa 2-0, dok je Svetlana Kuznjecova u 3 seta bila bolja od Ane Ivanović. Drugog dana naše reprezentativke ostvarile su 2 pobede koje su ih odvele u finale. Ana Ivanović prva izašla na teren i posle 3 seta slavila nad Anastazijom Pavljučenko, dok je Jelena Janković odličnom igrom pokazala da je u odličnoj formi i lako savladila Svetlanu Kuznjecovu sa 2-0 po setovima 6-1, 6-4. U finalu naša reprezentacija igraće protiv reprezentacije Češke. Presrećen sam naravno rezultatom, mislim da smo ovo svi dugo sanjali i da se ovo ostvari ovako ubedljivo isto nam puno znači i veoma smo uzbuđeni što za finale, mislim da imamo velike šanse i na korak smo ostvarenju velikog sna. Stvarno sam presrećena što sam uspela da donesem dva poena našem timu. Stvarno nije bilo lako i ponosna sam na sebe i na Anu i na ostale igračice što smo uspjeli po prvi put u istoriji da uđemo u finale. Ova velika pobjeda za nas. Svi smo presrećeni što smo uspjeli da donesemo ovakvu pobjedu u našoj zemlji. Cilj nam je da osvojimo trofej i obradujemo našu zemlju, naš narod. Rukometaši Spartak Vojputa u nastavku prve lige na domaćem terenu ubedljivim rezultatom savladali su ekipu Zlatara 30-20. Najefikasniji igrač u domaćoj ekipi bio je Ivan Distol sa 8 postignutih golova. U sljedećem kolu subotički rukometaši igraju derbi meč, gostuju prvoplasiranoj ekipi Zaječara. Mislili smo, iskreno govorim, da će biti mnogo teže, pošto smo čuli da protivnik dolazi jako spreman da nas dobije, pošto ima nekih šansi i on za to drugo mesto. Očekivao sam mnogo jači otpor od njih, pogotovo u drugom poluvremenu, ali pokazalo se da smo i spremnija ekipa i bolja i da smo napravili tu razliku od 10 razlike zasluženo sasvim. Fudbaleri Spartak Zlatibor Vode u okviru 25. kola Jelen Super Lige ubedljivim rezultatom savladali su ekipu Vojvodine 5-1. Strelci za domaću ekipu bili su Aleksandar Nosković u 11., Puškarić u 15. i 36., Adamović u 77. i Despotović u 89. minutu utakmice. Počasni pogodak za novosadsku ekipu postigao je Bojović u 58. minutu utakmice. U sljedećem kolu subotički fudbaleri gostuju Kuli ekipi Hajduka. Želeo bih da kažem da je ovo bio Spartak kakvog smo želili, disciplinovan, razigran, rastrčan i rezultiralo je zaista dobrim rezultatom. Čestitam igračima na izuzetnom učinku i
hvala navijačima na podršci. Vojvodini bi poželeo puno uspeha u daljem nastavku prvenstva i da što pre konsoliduju svoje redove. Igračice ženskog fudbalskog kluba Spartak u nastavku prve lige na domaćem terenu deklasirale su ekipu Nives iz Knjaževca rezultatom 21:0. Ubedljivo najbolja igračica na terenu bila je Nevena Damjanović koja je postigla 10 golova. U sledećem kolu devojke Spartaka očekuje derbi meč u Nišu protiv ekipe Mašinca. Fudbaleri Bačke 1901 na gostovanju u Zrenjaninu vratili su se sa tri nova boda. Radnički Bačka 1901 0-3. U sledećem kolu subotički fudbaleri dočekuju ekipu Budućnost iz Srpske Crnje. Košarkašice Spartaka u nastavku play-outa ubedljivim rezultatom savladale su ekipu Loznice 78-37. U sledećem kolu devojke Spartaka dočekuju ekipu Šapca. Proteklog vikenda u Beogradu održana je prva regata Srbije u veslanju za sve kategorije. Takmičari veslačkog kluba Palić osvojili su jedno prvo, dva druga, dva četvrta, jedno peto, dva šesta i četiri sedma mesta. Meteorolozi za sutra najavljuju sunčano vreme. Evo detalja. Kako meteorolozi najavljaju, sutra nas u našem gradu očekuje pretežno sunčano vreme bez padavina. Duvaće umeren južni vetar. Minimalna temperatura 9, a maksimalna dnevna 22 stepena. Vlažnost vazduha oko 75%. Asmatičarima, reumatičarima i srčanim bolesnicima se preporučuje da poslušaju savete lekara i smanje svoje aktivnosti. Adekvatno odevanje se preporučuje i zdravim obolelima u skladu sa vremenskim prilikama. Od meteoropasih reakcija su mogući reumatski bolovi, nervoza i glavobolja. Svim učesnicima u saobraćaju se savetuje maksimalna pažnja. Još jednom gledamo najvažnije vesti. Počeli su radovi na drugoj fazi infrastrukturnog opremanja privredne zone Mali Bajmok. Radi se o parcelama na kojima će svoje pogone izgraditi Kalcedonija i Svarovski. Potrošači toplane duguju 200 miliona dinara za neplaćanje računa za grejanje, saopšteno povodom završetka grejne sezone. Proteklih dana u naselju Kelebija je primećen pomor pčela. Po košnicama je od 50% do 80% pčela uginulo. U petak je u Velikoj Vežnici gradske kuće koncert održao Arsen Dedić, koji je nastupio sa suprugom Gabi Novak i sinom Matijom. Poštovani gledalci, pratili ste još jedno izdanje infobloka U-Eko televizije. Želimo vam prijatno večer i ostanite uz naš program.